Moskovski vojni ekspert Anatolij Matvičuk ocjenio je da je ruska vojska u potpunosti spremna za sva vojna dejstva na proljeće 2024. godine u Ukrajini, ali i za zimsku ofanzivu koja je skoro izvesna. Pretpostavljam da su oružane snage Rusije za operacije tokom naredna 3-4 mjeseca obezbedile rezerve arktičkog goriva i maziva. Arktičko mazivo sprečava kvarove na ratnoj tehnici na hladnoći. Matvičuk je indirektno otkrio da će ruska vojska ratovati i u zimskim mjesecima. Našu pešadiju će u zimskom periodu podržavati topovi i raketna artiljerija, oklopna vozila i avijacija. Nije isključeno da će i mornarica učestvovati u ofanzivnim operacijama. On je na kraju poručio: "Mislim da Rusija ne može da ne napada zimi. Zimske kampanje su jedna od naših jakih strana", preneli su mediji.